molitvama presvete Bogorodice, časnog slavnog proroka, preteče i krstitelja Gospodnjeg Jovana, prepodobnog Porfirija Karsokalivita i velikomučenika Georgija Pobedonosa i blagoslovom visoko preosvećenog gospodina Vasilija, mitropolita Sremskog, osvećeni su temelji hrama presvete Bogorodice Mlekopitateljnice u gradu Rumi, u Borkovcu, pokroviteljstvom njegove ekscelencije gospodina doktora Nenada Popovića, delanjem protoneimara gospodina Igora Lukića i graditelja gospodina Slaviše Lazića i gospodina Dušana Mujića i prilogom bogoljubive pravoslavne porodice Dragišić, koji darivaše i zemljište za gradnju, godine 2026. meseca jula, dana 15. osvećeni su temelji za vreme njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija Perića i njegovog visoko preosveštenstva mitropolita Sremskog gospodina